Da li mi kao pojedinci, pojedinke, nekim promjenama prehrambenih navika možemo uticati, tako je što ćemo prestati jesti meso, možemo uticati na taj neki globalni nivo, odnosno na neku širu sliku. I možemo kod vas se zadržati na ovim promjenama kako bi bilo najbolje da one krenu i pođu iz mog ugla gledanja iznutra, da, da, da mi budemo promjena koju želimo vidjeti, ali koliko nam je potrebna i ova sistemska kako god to otrcano zvučalo ta sistemska promjena da neko odozgo kroz škole kroz edukaciju kroz institucije na neki način stavlja tu priču pred nas pa da mislim da je mislim da je ta sistemska promjena jako bitna kada govorimo o suštini jel' o bilo čemu, da li je to pitanje jeli ljudskih prava ili pitanje životinja ali ja često nekako volim da kažem jel, mi u tom nekom aktivističkom diskursu možemo da čujemo da ljudi često optužuje kapitalizam mm -hmm. ili da kažu pa ne mogu ja promijeniti svijet, ne mogu ja urati ovo. Tačno je da jedna individua ne može promijeniti svijet, ali, ali ljudi se nekako trebaju sjetiti ovaj, samo da pogledaju statistiku, jel, da se samo malo vrate i, i u historiju ako hoćete da ovaj, je, uvijek je ta jedna malena skupina ljudi ono što je od uvijek mijenjalo svijet. Jel? I, jel, nekako 1%, kad jedan, možda čak i manje od 1% stanovništva, ljudi su oni jel, koji usmiravaju svijet kao što su recimo, jel, vodeći naučnici i tako dalje. Jel, oni koji prave neke inovacije. Tako da e, nekako volim reći da e, da je bitna, da je bitna ta jel, sistemska ovaj, podrška, ali isto tako bitna je individualna jer sistem, korporacije, kapitalizam oslušava u suštini šta govore individu, šta mi tražimo. Jel. Isto ko što danas imate recimo ne znam, KFC, McDonald's, um, e, jedna od najpoznatijih mjestnih industrija koje su jel, uveli veganske burgere, odnosno veganske namirnice, veganske alternative u svoj. To bi nekome je, izgledalo kao pa što to rade, za sebi idu kontra profitalno proizvode mesa, rade ovo zato što postoji veliki broj ljudi koji su, ovaj, jel, koji su vegan posebice u tim državama jel, i oni zahtijevaju jednostavno. Znači svojim novcem oni zahtijevaju da postoja, postoji jel, ta veganska ponuda. Tako da taj nekako kapitalizam koji ljudi često vole da spomene, upravo on osluškuje os, os, profit. Jel. A profita će biti tamo gdje ima više ljudi, gdje više ljudi daj, daju novac u suštini. Jel. Mislim da je to nekako vrlo jednostavna ekonomija. I ono što jel, mi kao jel, aktivisti i aktivistice pokušavamo kod ljudi promijeniti je da postoji ta individualna promjena. Mislim, ne možete vi nekako očekivati od tog nekog sistema ili neku promjenu ako vi niste spremni jel, da promijenite. Ono, Zamislite to, vi očekujete da promijenite svijet i očekujete da se desi neka velika promjena, a vi ne možete da promijenite ono što ćete jesti za doručak, ručak ili večeru. Tako da, I opet, jel, ne treba tu pravi distinkciju. I mi smo dio tog sistema, i mi smo dio tog društva. Tako da, kada kažemo da očekujemo promjenu, i, i mi trebamo da budemo ta promjena. I mislim da nekako, jel, sve te promjene u suštini, jel, i od tog sistema, i od tih stvari, stoje iza ljudi. Sto, I ljudi stoje iza tih nekih velikih sistema kapitalizma, korporacija, firmi stoje ljudi. Na kraju krajeva mi možemo da utječemo na te ljude koji će sutra biti donosioci odluka. I mislim da je to nekako jako bitno da... Ovaj, jel, Ja, recimo, kada sam postao vegan, sam ovaj, shvatio da ja ne mogu promijeniti životinsku industriju, da će čak možda ona i rast, ali sam nekako donekle shvatio da ja neću biti uzrok patnje tih životina. One ne, jel, to sve što se njima dešava neće biti uzrok zbog meni. Neću ja biti taj koji financiram to svojim novcem i mislim da je to nekako ovaj, meni bilo sasvim dovoljno da, da donesem tu odluku.